Naknade za prevoz, smještaj, odnosno noćenje deminera, povrat poreza i naknade po osnovu opšteg i posebnog kolektivnog ugovora, rođenje djeteta, smrt člana porodice i jubilarne nagrade samo su dio dugovanja prema radnicima civilne zaštite i deminerima u Srpskoj. Oni daju vladi rok od mjesec dana da im isplati zaostala dugovanja, jer u suprotnom ne isključuju ni druge oblike sindikalne borbe. Ma skoro ništa nije učinjeno. Nešto je vrlo mali pomak je bio prethodni mjesec vezan za normalno tekuće ugovore što se tiče tog januarskog prevoza, međutim bez ovih stvari možemo doći u opasnost da se blokira proces i početak radova deminerski na terenu. Sindikalna borba će sigurno biti, znači bez obzira metode ćemo prvo pokušati iscrpiti sve ove koji su moguće normalne. Ali rekli smo, znači ukoliko se ove stvari ne poredaju, nažalost prirodnim procesom ćemo morati stati. Povodom obilježavanja Međunarodnog dana borbe protiv mina 4. aprila, Perišić je naglasio da je ukupan broj nastradalih lica u BiH poslije rata 1751, od kojih je 249 djece. Ukupno je nastradalo 127 deminera, od kojih 51 smrtno, dok je minama neposredno ugroženo 545.000 stanovnika u BiH ili 15% od ukupnog stanovništva. On je dodao da je pod minama još 1091 km2 sa oko 84.000 mina. Zbog toga izuzetno važno, smatra on, obezbijediti uslove rada deminerima. Bojim se da je naša reakcija zaista trebala biti mnogo jača, mnogo brža i da se ne da toliki prostor bilo kome za manipulisanje, pa makar to bila i vlada Republike Srpske. Jer se bojim da se ovo samo odgovlačenje nečega što ne bi valjalo da pređe u pravilo. Jer onda zaista prijeti nam urušavanje kompletnog sistema po meni. Jer ako vi radniku ne isplatite prevoz, radnik neće moći da doći na posao koji radi. Da li je u kancelariji, centru za obaveštavanje, područnom odjeljenju ili deminerskom timu. Ako mu ne rešite problem smještaja na terenu, neće moći da dođe i da radi posao u minskom polju za koje je zadužen. BiH je 25 godina nakon rata među zemljama svijeta sa najvećim brojem područja pod minama, a u Evropi je ubjedljivo prva.